Još jedan bogat sportski vikend je iza nas, a detalje svakako ima naš kolega Zoran Kalinac. Zorane, prije svega dobro jutro. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro našim gledalcima. Evo nekako standardno već ponedjeljkom da napravimo jedan rezime i da najavimo novu sportsku emisiju večeras. Sportski vikend, čini mi se iz vikenda u vikend neki novi sadržaj, nova sportska uzbuđenja. Jeste, polako, pa ne mogu sad već reći da se zagrijavamo jer imamo zaista mnogo događaja, mnogo takmičenja. Možda možemo reći da je najvažnija sporedna stvar, tako bar svi kažu, fudbal. I dalje su te pripremne prijateljske utakmice koje smo pratili, međutim evo čekamo još zvaničan početak takmičenja što se tiče prve lige Republike Srpske. Ona bi trebala startati 2. marta, 7 dana kasnije i druga i regionalna, nakon toga negdje sredinom marta i ove niže fudbalske lige koje znamo da su na području Gradiške vrlo zanimljive i interesantne. Šta je to bilo u fokusu protekla dva dana vikenda? Da. Pa zaista evo, bilo je mnogo toga od kolektivnih sportova do pojedinačnih turnira. Ajde, nećemo sve izdvajati naravno, međutim imali smo posebno, možda u fokusu je bio šah minulom vikendu jer smo imali dva značajna turnira. Što se tiče šaha, tu nas još očekuje jedan turnir koji ćemo najaviti kroz naš program. Možemo reći da je održan memorijal Svetog Uskić na kojem je šahista iz Nove Topole, koji je upravo bio gost i u jednom od naših izdanja Tempa, Zlatko Sarajlić, odbranio titulu, a imali smo i 18. tradicionalni svetosavski turnir u Gornjim Podgradcima, tamo je bio najbolji Goran Lendić. Svakako trebamo izdvojiti Niten, koji je imao svoj drugi međunarodni karate turnir, opširnije o tome svakako i kroz naš program, pogotovo u našoj emisiji. Zaista jedan turnir koji je na ponos Gradiške, na ponos karate kluba Niten, koji je okupio rekordan broj učesnika i samo su još jednom potvrdili taj renome koji imaju u BiH, ali i u regiji i šire. Mnogi sportisti, takmičari, karatisti boravili su u nedjelju u našem gradu, iz drugih gradova, iz drugih država. Jeste. Pardon. Možda najbolje oslikava problem u saobraćaju kojeg smo imali taj dan oko dvorane. Jeste bila gužva na graničnom prelazu, međutim, dosta ljudi me pitalo šta se dešava u areni baš taj dan kad smo bili ispred, jer nije bilo slobodnog parking mjesta tu oko sportske dvorane i to je dokaz zaista da je taj dan vjerovatno u areni boravilo oko 1000 posjetilaca, što zaista nije mali broj. Nastupili su takmičari iz Hrvatske, iz Srbije, naravno iz Republike Srpske i Federacije BiH, ukupno 42 kluba. 900 i nešto nastupa je bilo, morali su organizatori krenuti i ranije, dakle takmičenje je trebalo početi u 10 pa je počelo u 9 i svečano otvaranje je malo prolongirano ranije kako bi se uspjelo sve stići i mi smo razgovarali sa samim učesnicima i sa organizatorima, posebne pohvale i klubu Niten i areni i gradskoj upravi uputili su predstavnici Karate Saveza Republike Srpske, a nekako možda najveći utisak ostavio je i predsjednik Karate Saveza Bosne i Hercegovine, koji je zaista onako skromno rekao da je Niten možda najbolji trenutno reprezent karatea u Bosni i Hercegovini. Detalje svakako gledalci će imati priliku da pogledaju u novom izdanju Tempa. Dramatično je bilo, čini mi se, i na košarkaškoj utakmici, ako se ne varam. Jeste, pa nekako sad već evo, ta utakmica je bila u subotu naveče. Nije lako govoriti o toj utakmici, pogotovo vjerovatno neće biti lako u narednom periodu, jer taj poraz košarkašica Kozare u velikoj mjeri bi mogao značiti i napuštanje društva u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Jedan udarac za ženski košarkaški klub Kozara. Međutim, ajde da ne govorimo, još ima do kraja 5 kola.
ali ovim porazom su si dodatno otežali taj cilj opstanak u Premier ligi. Znamo da su prošle godine bili šesti na tabeli, da su tokom ljeta napravili promjene u igračkom kadru. Tu je tim napustilo nosioci igre, evo prije svega mogu reći još jednom ponoviti Nataša Šobot, koja je bila najbolji igrač lige prošle godine. Ona je prešla u Banjalučke Orlove, danas je kapiten tog tima, predvodi ih u VABA ligi i to se osjetilo. Nisu pronašli neka adekvatna pojačanja i evo konkretno kada govorimo o toj utakmici, vjerujem da će gledalci moći da večeras u našoj emisiji Tempo u prilogu sa te utakmice vide kako je Kozara poražena. Igrali su protiv direktnog konkurenta za opstanak, Jedinstvo iz Tuzle, imali su 13 poena prednosti u četvrtoj četvrtini, 11, međutim nekako su podbacili u posljednjih 5 minuta i evo Amerikanka koja igra za Tuzlakinje je uspjela nekako u zvuk sirene da pogodi i onda nakon toga smo vidjeli i suze koje su se mogle vidjeti na gotovo svim košarkašicama Kozare. Vidjelo se koliko je to njima teško palo i znale su i one da im je ta utakmica možda jedna od najbitnijih, vjerovatno i najbitnija u ovoj sezoni, i na takav način da dođe do poraza zaista nije lako. Nadam se da će uspjeti da se uzdignu, da probaju. Još nije sve gotovo, očekuje ih 5 vrlo teških utakmica, možda jednu da imaju eventualno malo lakšu sa ekipama iz donjeg dijela tabele, ali ajde da sačekamo još nekih mjesec i pol dana. Vjerujem da će se potruditi da, pa na neki način uz neko malo čudo, možda opstanu u Premier ligi. U svakom slučaju, iako ne opstanu, da naredne godine što prije, vjerujemo u taj kvalitet, znamo da je košarkaški klub Kozara što se tiče tog ženskog dijela bio jedan od najuspješnijih u proteklih par godina, da se ekspresno vrati, ali ajde da govorimo o tome šta će biti. Nadamo se da će uspjeti na neki način da opstanu u Premier ligi. Generalno rezime svih utakmica, rezultati svih utakmica bit će dio nove emisije Tempo. Tu je svakako i novi prvi Tempo. Jeste. Svakako imat ćemo u novoj emisiji Tempo boks, futsal, fudbal, košarka, odbojka, šah, pa evo i karate, raznovrstan program i večeras u tih 30-ak minuta. Naravno, mi smo pripremili još jednu rubriku Najbolji sportski potez, onako možda rubrika koja je najinteresantnija gledaocima. Mogu vidjeti 3 prijedloga nova su spremna za večeras, a glasanje za ovaj prethodni prvi Tempo, evo, traju još malo. Mi ćemo sabrati sve glasove u proteklih 7 dana, proglasiti pobjednika. Evo da kažem, gledalci imaju još malo vremena, a mislim da najviše glasova za sada ima karatista Nitena. Međutim, ima još vremena i ono što je posebno zanimljivo, mi iz sedmice u sedmicu, iz ponedjeljka u ponedjeljak imamo veliki broj glasova na našoj društvenoj mreži na Facebooku. Gledaoci su to prepoznali i ne sumnjam da će biti tako i večeras, jer smo pripremili još 3 vrlo zanimljiva sportska poteza i vrlo zanimljivi su i učesnici. Samim tim vjerujem da će to gledaoci da prepoznaju, da daju svoj glas, pa evo vidjet ćemo onda na kraju ko će uspjeti da pobjedi. Svakako, evo, hvala na ovim informacijama, na kratkom uvodu u novo izdanje emisije. Našim gledaocima svakako preporučujemo da i večeras budu uz sportsko izdanje Tempa od 20 časova.